Ministar Mali je objasnio da će isplata penzija biti realizovana po do sada utvrđenoj dinamici isplate po kategorijama, što znači da će sljedeća isplata uvećanih penzija biti 6. februara za vojne i poljoprivredne penzionere. Najveći broj penzionera pripada kategoriji zaposleni i oni će penzije na tekuće račune dobiti 10. februara, dok će penzionerima iz kategorije zaposleni koji penzije podižu na šalterima pošta ili im se šalju na kućnu adresu, one biti isplaćene 8. februara, objasnio je on. Predsjednik vlade je podsjetio na to da su penzije u Srbiji od 1. januara ove godine povećane za 14,8%, čime dolazimo do prosječne penzije od 390 evra. Također, kako je napomenuo, penzije su prethodni put povećane od 1. oktobra 2023. godine i to za 5,5%, te da je 3 mjeseca kasnije stiglo novo povećanje penzija. Kumulativno, penzije su od 1. oktobra prošle godine povećane za 21,1%. Prema njegovim rečima, veoma je važno i to što smo u 2023. godini imali realan rast penzija od 8,7%, što znači da i pored inflacije koja se od aprila nalazi na silaznoj putanji, penzije značajno rastu, a samim tim i životni standard naših najstarijih. Mali je ukazao na to da su od 1. januara povećane i plate u javnom sektoru za 10%, kao i minimalna zarada za rekordnih 17,8%. Suština naše politike su ljudi, briga o njima i poboljšanje kvaliteta života. Zato iz godine u godinu kontinuirano radimo na povećanju životnog standarda naših građana i to je politika od koje nećemo i ne smemo odustati, poručio je on. Potpredsjednik vlade je rekao da će se trasiranom politikom nastaviti do zacrtanih ciljeva da 2027. godine minimalna zarada i prosječna penzija u Srbiji iznose 650 evra, a prosječna neto zarada 1400 evra. On je dodao da su postavljeni ciljevi realno ostvarivi ako se uzme u obzir činjenica da je uprkos velikoj svjetskoj krizi sa više izvora ekonomske nestabilnosti koja se prelivala i na Srbiju, naša zemlja uspjela da ostvari ne samo privredni rast, nego i rast životnog standarda kontinuiranim povećanjem zarada i penzija kako bi se anulirali efekti inflacije. Srbija je sačuvala radna mjesta i nastavila sa obaranjem rekorda u nivou direktnih stranih investicija, ali i sa politikom pomoći onima kojima je ona potrebna. Očuvali smo postignute ekonomske rezultate, zbog čega možemo da se nadamo daljem rastu i BDP-a, ali i plata i penzija, poručio je Mali.